Ovo je najveći most koji se trenutno gradi u Evropi i deo je najvažnijeg putnog pravca u regionu, Koridora 10. Kada se završi, prvi put u istoriji, Srbija će imati 6 traka autoputa od Beograda do Horgoša. Oba objekta su po svojoj prvo veličini i tehničkoj složenosti spadaju u sam vrh mostogradnje, ako ne i sam vrh svetske mostogradnje. I pre početka gradnje prvi izazovi. Sa sremske strane mostu je pretilo klizište, tako da je na padinama Fruške gore izgrađeno bukvalno utvrđenje. To klizište je bilo aktivno i pretilo da sruši postojeći most nekoliko njegovih raspona. Sa druge strane, izvođača je sačekala močvara i poplave koje su više puta odlagale radove. Najveći izazov ipak je bio premostiti reku, odnosno sagraditi most duži od 2 kilometra. Kada posmatrate most sa reke, najviša tačka je oko 60 metara, u zavisnosti od vodostaja Dunava. Međutim, veličina ovog mosta nije samo vidljiva golim okom. 43 stuba koja nose ovaj most idu ispod nivoa Dunava čak do 36 metara. Specijalnom tehnikom snimljeni su i temelji stubova starog mosta, čime je izbegnuto njihovo oštećenje. I ostale korišćene mašine su posljednja reč tehnike u mostogradnji, poput posebnih skela kojima je betoniran most. Nedovršeno je još po 5 metara na obe obale. Betonski radovi su završeni i most je spojen u jednu celinu. Ostaje još da se završe izolaterski radovi i drugi završni radovi koji će potrajati neko kraće vreme. Najveći objekat na Dunavu ima 60.000 kubnih metara betona, 14.000 metara kablova, 10.000 tona armature i 14.000 metara šipova. U izgradnji je učestvovalo više od 250 radnika. Po količini betona može da se napravi stambeno-poslovni kompleks od recimo 65.000 kvadrata. Ovo će biti i prvi ekološki most u Srbiji, jer se pored njega gradi bazen sa prečistačima, gde će se slivati zagađena voda sa mosta i pristupnih puteva. Koliko god neobično zvučalo, u Srbiji se trenutno gradi najviše mostova u Evropi.